Nakon usvajanja rebalansa budžeta u Skupštini distrikta sa namjenskim iznosom od 22 miliona maraka za sanaciju štete od poplava i klizišta, vlada će na osnovu utvrđenih kriterijuma i stepena oštećenja kuća kao i socijalnog statusa domaćinstava isplatiti jednokratnu novčanu pomoć čiji je ukupan iznos 2 miliona 725 hiljada maraka. Osnovica je, dakle, po domaćinstvu, ovisno o stepenu oštećenja, 1.500 konvertibilnih maraka plus socijalni status, broj članova porodice, da li ima učenika koji pohađaju školu iz te porodice, da li ima, dakle, bolesnih osoba itd. I s druge strane, gdje su veća oštećenja, osnovica je 2.500 konvertibilnih maraka. Praktično, dakle, maksimalni iznos je 3.650 koliko može jedno domaćinstvo dobiti, a minimalan iznos je 2.100 konvertibilnih maraka. Ovu vrstu interventne podrške dobit će ukupno 926 porodica s područja distrikta čije su kuće oštećene u elementarnim nepogodama tokom aprila i maja. Ovo nije nikakav uslov da ih se na ovaj način pomogne i zaboravi, ne. Ovo je jednokratna novčana pomoć, a vlada dalje vrlo brzo kreće u akciju, dakle, osposobljavanja unutrašnjosti njihovih stambenih objekata. Mi ćemo krenuti u saniranje svih tih objekata, razradili smo modele kako ćemo, vrlo skoro izlazimo pred parlament sa tim prijedlozima, pa ako Bog da, ono što je najvažnije, a to je da do prvih mrazeva mi u Brčkom svojim građanima obezbijedimo normalne uslove za stanovanje. Vlada će doznačiti sredstva svim korisnicima do 15. jula, a za sanaciju, izgradnju i opremanje klizištima i poplavama oštećenih i porušenih kuća prvim rebalansom je budžetskim uštedama i kreditnim linijama obezbijeđeno 10 miliona maraka. Ukupne štete su na području distrikta, podsjećamo, procijenjene na 61 milion konvertibilnih maraka.